neki problem u kući. I ovaj čovjek kaže Bujrum. I Omer se nada, sad će ovaj poslije jacije do sabaha klanjati. Međutim, ovaj čovjek klanjao jaciju, legao da spava. Ne ustaje, nema, do sabaha on spava. Na sabah, hajde Omere, idemo zajedno u džamiju na sabah. Tri noći isto tako. I onda Omer kaže, nisam ja došao, kaže što imam problema. Nego je rekao poslanik, ako hoće nekog da vidi dženetliju, da pogleda u tebe. Pa kaže, kaži sa čim si to zaradio toliku deređu da si dženetlija. Kaže, tako mi Allaha, ja ne dajem ništa, nešto previše. Niti klanjam previše, niti postim previše. Ali kaže, samo jedno radim. Svako večer kad legnem u krevet, ja halalim svim muslimanima. Ja im halalim i tako rahat zaspe. I tako mi, brać, prije spavanja proučimo malo dova i halalimo svima. Vjerujte da će u našim životima doći veliki bereket. Jer u današnjem svijetu mi možemo oprostiti sve, ali uspjeh drugom Bošnjaku to ne opraštam. Čim on ima više, čim on je bolji od nas, mi odmah nađemo šeitanama, stvori vesvesu da ga mrzimo. Zbog toga, znači, recept za ovu današnju hipokriziju, za ovu današnju antimoralnost, jeste da ne mrzimo nikog, da svima halalimo, da dovimo jedni za druge. Kaže Gazalija da čovjek u svom tijelu, odnosno u sebi, ima tri stvari. Ima meleka, ima psa i ima svinju. Melek nas uvijek navodi na dobro. I uvijek melek kaže, uradi to dobro djelo. Pomozi tome. Pođi u džamiju na Bajram. Posti mjesec Ramazan. To je ono dobro u nas. Međutim, ovaj pas koji je u nama, to je naša srdžba. I često puta mi smo gori od cuke. Ujedamo i one najbliže. Ljutimo se. I na sina, i na ženu, i na komšiju, i na brata. Znači, rastrgli bi ih u momentu. E to je onaj pas. Međutim, šta je svinja u nama? Svinja jesu naše strasti. I često puta kad prorade strasti u čovjeka, jedne strasti jesu prema dunjaluku, čovjek nezasit, pa jedna kuća, pa druga kuća, pa jedno auto, pa treće auto, pa da mu je ovo, nikada stane. Pa čovjek prema ženama ponekad strasti prorade, pa hoće čovjek, iako ima kuću ženu, hoće on da se švaleriše, pa hoće on i drugu da ima, i treću, i četvrtu. Zbog toga, znači da uvijek je borba u čovjeku, ali Islam nas uči da treba da pobjedi ovaj melek. Islam nas uči da uvijek dobro pobjeđuje i da na sudnjem danu ćemo se nagrađivati po tom dobru, a kažnjavati po zlu. A mi vjerujemo da ima džennet i džehennem. A Allah dželešanu kaže, la jestavi ashabun nari wa ashabul dženne. Nisu isti stanovnici vatre i stanovnici dženneta. Stanovnici dženneta će vječno uživat. Mi često puta mislimo da je uživanje na ovom dunjaluku. A koliko to čovjek može da uživa? Kaže se da je jedne prilike Nastradin hođa došao u jedno mjesto i čim je ušao u to mjesto, naišao na groblje. I tamo na nišanima piše rođen tad i tad, umro tad i tad, živio godinu, dvije, najviše 6 godina živio. I onda Nastradin hođa pita, kaže, kako ovo, rođen tad i tad, umro tad i tad, živio godinu dana, živio 6 mjeseci.
Kaže, moj efendija, kaže, mi u našem selu samo brojimo, kaže, dane koje smo proživjeli u rahatluku kao dane života. I kaže, Nasrudin efendija, kaže, e Boga mi, kaže, ako ja preselim u vašem selu, napišite rođen tad i tad, umro tad i tad, a nije živio nikako. Zbog toga, znači, dane rahatluka, koji nam je Allah Đelešanu dao da provedemo u zdravlju, veselju sa svojom porodicom, to je uživanje na ovom dunjalku. Međutim, Allah Đelešanu je za nas posebno postače, za nas klanjače, pripremio specijalne nagrade. Jer kaže Hasan el-Basri, o čovječe, ti si samo gomila dana. Svaki dan ode dio tebe. I svaki dan, samo gledajte, kad, ako imate jednu gomilu kamenja, pa odnosite kamen po kamen, tako nema više one gomile. Tako jedan dan, nema više nas. Kod nas važi ono pravilo, svega će biti, samo nas neće biti. Međutim, po islamu svega ovoga neće biti, samo će nas biti. Zbog čega? Zato što mi vjerujemo u proživljenje. Na sudnjem danu, kada dođe kijametski dan, onaj melek puhne u rog i sve se ovo sravni. Nema više ni Njujorka, ni Sarajeva, ni Pazara, ni Beograda. Znači, sve je ravno. A onda drugi put u rog puhne i mi ustanemo. Neko će biti u odijelima, neko u čefinima. I pravac tamo da im se sudi. Nekome će biti lako presuđeno. Ima dobrih dijela, onim šehidima, bez polaganja računa će ući u dženet. Poslanici, postači imaju specijalna vrata, Rejan, kroz koja će ući. Međutim, kaže Boži poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da će doći ljudi koji će doći u znoju do koljena, neki do pasa, neki do prsa, neki će se daviti u znoju. Pa ashabi pitaju šta predstavlja znoj, kako to? Kaže, koliko čovjek će imati grijeha, toliki će mu znoj biti. Oni koji klanjaju, oni vježbaju za taj sudnji dan. Pa ono na kijamu, kad smo mi, čekamo sudnji dan, mi stojimo, čekamo da se presudi. A vjernicima će Allah Đelešanuhu lijepo presuditi. Čak nekima će na samo Allah Đelešanuhu suditi. Imamo i tu mogućnost da vjernici mole Allaha Đelešanuhu da s njima na samo Allah Đelešanuhu razgovara. Međutim, nevjernicima ima oni koji će odmah u džahannam i bez polaganja računa, ali im se neće nepravda učiniti. Mi na ovom dunjaluku biramo između dvije stvari, dobra i zla. Allah Đelešanuhu nam je dao ovaj život i dao dvije mogućnosti, da radimo dobro ili da radimo zlo. Kaže se u jednoj predaji da kada čovjek umre, i ako je vjernik, onda njegova duša, Allah Đelešanu naredi melecima da je uzmu na blag, fin način i da joj pokažu mjesto u dženetu, a prije toga joj pokažu mjesto u džahannemu i kažu, o Allahov robe, ovo je tvoje mjesto bilo, ovo je bilo tvoje mjesto, pa si ti izabrao dobro, pa si uzeo drugo mjesto u dženetu. Dok onom nevjerniku Allah Đelešanu će pokazat, znači poslat meleke da mu pokažu, e ovdje si ti trebao biti u dženetu, ali ti si izabrao, imao si dva izbora, pa si izabrao loše. I često puta Allah Đelešanu daje nama ispite na koje mi padnemo. Iako su možda laki, ali mi padnemo. Zbog čega? Zato što ne znamo da otjeramo šeitana. Zato što smo pod nekim uticajima, vesvesama, alkoholom, ponekad drogom, ponekad kockom. I onda kaže se da čovjek koji pije, čovjek koji kocka,
direktno je šeitan umiješan u njegova djela. Nema čovjek kontrolu, šeitan njim kontroliše. Ovo su mubarek dani u kojima mi trebamo da kažemo nečemu ne. A to su svi poroci, to su loša djela i da se vratimo Allahu dželešanu. Jer ovaj Ramazan jeste most preko kojeg mi treba da prođemo, a taj most nas čisti, taj most nam daje duhovnost. I Allah dželešanu je dao da šeitani u mubarek mjesecu Ramazanu budu sputani, svezani. I vidjet ćete oni koji poste, čim prestanu sa Ramazanom da poste, automatski šeitani počinju da napadaju sa svih strana. A ovdje u Njujorku, Boga mi, dosta šeitana. I na ulici suđe. Pogotovo tamo na Facebooku i na televiziji, nema odakle sihirbazi i šeitani ne djeluju. I onda, kako, vijest stvara svijest i sve na naš mozak. I onda mi budemo, nismo više Bošnjaci, sad smo Amerikanci. Tako i naša djeca, gledajući televiziju, govoreći stalno engleski u školi, na ulici i u kući, zaborave bosanski da pričaju i onda šta smo? Asimilirani, izgubljeni. Približava se vakat za klanjanje bajrama, ja ću samo objasniti kako se klanja bajram namaz. Bajram namaz se klanja za imamom, prije svega poredamo se u safove, svi mi trebamo imati abdest. Trebamo imati abdest, poredati se u safove, donijeti nijet da ćemo klanjati bajram namaz, ramazanski bajram namaz za imamom, Idul Fitr, okrenuši se prema kibli, Allahu Ekber, na prvom rekiatu se uči subhaneke, posle subhaneke se donesu tri tekbira za imamom, onda imam uči Fatihu i jednu suru, ide se na ruku, dvije sežde, imam se vraća gore, uči Bismilu, Fatihu i jednu suru. Poslije sure se donose tri tekbira, poslije trećeg tekbira se ide na ruku, dvije sežde, sedenje, preda se selam, imam, ide na hudbu, održi hudbu, vraća se, proučimo dovu i sa tim smo završili klanjanje bajram namaza. Ja ću vas samo napomenuti da ovaj džemat, alhamdulillah, imamo ovako lijep objekat, međutim, mi nismo stali na tome da samo kupimo ovaj objekat i već je počeo biti tijesan. Mi džume klanjamo na ulici. Znači, toliko je tijesno da u ovom mubarek mjesecu Ramazanu smo klanjali na ulici džume. Alhamdulillah, teravije su bile posjećene i mi smo već krenuli u projekat nadogradnje ovog objekta i ako Bog da, već se arhitekte u building departmentu traže dozvole koliko mi možemo ovdje graditi spratova. I kako se to ovdje kaže, za nekih otprilike mjesec, dva dana trebalo bi da bude taj phase 1 gotov, znači prvi dio posla koji treba arhitekta da odradi, to jeste znači dozvole, spratnost i projekat koliko, znači kako treba da izgleda naša džamija, koliko treba da košta taj naš projekat, znači sve to ako Bog da ubrzo treba da je gotovo. Zbog toga vas ja pozivam kao džematlije ovog džemata da podržite nadogradnju i rad ovog centra. Prije nego što klanjamo bajram, isto tako bi podsjetio sve oni koji su došli, ako nisu uplatili sadakatul fitr, da plate sadakatul fitr, jer njihov post neće biti primljen ukoliko ne budu uplatili sadakatul fitr. A naš sadakatul fitr i zekat po fetvi naše Reisul Uleme ide za Bosnu i Hercegovinu,
u Bejtul Mal islamske zajednice i Bosne i Hercegovine. Prošle godine je 5,5 miliona maraka podijeljeno u Bosni u humanitarne svrhe i zato mi trebamo, ako Bog da, podržati naš rijaset i našu islamsku zajednicu, a mi smo vezani za njih i uvijek trebamo braniti čast i naše Rejsul Uleme i naše islamske zajednice. Iako u posljednje vrijeme neke grupacije traže da se napravi paralelna islamska zajednica. I mi zbog toga moramo uvijek braniti naš institucionalni islam koji imamo u Bosni. Jer mi Bošnjaci bez naše islamske zajednice nismo niko i ništa. Jer uvijek za šta god treba naša islamska zajednica poturi svoja leđa i svoju kičmu. Pa vidimo da nije bilo islamske zajednice u Srebrnici, ne bi imali našeg načelnika opštine koji je Bošnjak. Islamska zajednica je jedan od organizatora otpora u Bosni i Hercegovini. Islamska zajednica je najzdravija organizacija koja je u Bosni i Hercegovini, koja je obnovila sve porušene džamije, mehđide, koja se bori za svoje vakufe da se vrate. Zbog toga podržimo našu islamsku zajednicu, podržimo naše Rejsul Ulemu, našeg glavnog imama Sabahudin Efendiju Čemana, koji je glavni, znači imam za North Ameriku, u kojoj imamo 60 džemata i svake godine imamo sve više i više naših džemata koji se organizuju ovdje u Americi. A čuvanje naše vjere, naše tradicije, kulture, bošnjaštva ovdje najviše pripada islamskoj zajednici. Jer svaka organizacija, bošnjačka, bosanska, sanđačka ili bilo koja druga, nastala je iz islamske zajednice. Počev od Australije, Njemačke, bilo gdje u dijaspori, sve je počelo od islamske zajednice. I sama riječ zajednica znači da smo zajedno i da smo jedno. Da nismo rasparčani i da nismo slobodni strijelci, već da imamo svog šefa, svog prvaka, našeg Rejsul Ulemu, i da imamo svog glavnog imama koji je zadužen za nas ovdje u Sjevernoj Americi, i da ako Bog da, zajedno sa njima trebamo graditi naše džamate i našu islamsku zajednicu. Ja vas pozivam da se svi usafamo uz tekbire i da ako Bog da klanjamo bajram namaz. Allahu Ekber, Allah.